tom su kraju pastiri noću svoja stada čuvali na otvorenom. Približio im se Gospodinov anđeo i obuzela ih je Gospodinova slava, zbog čega su se vrlo uplašili. Ali anđeo im je rekao: ne bojte se, javljam vam dobru vijest, veliku radost za cijeli narod. Danas vam se u Davidovu gradu rodio Spasitelj, Krist Gospodin, a znak vam je novorođenče koje ćete naći u pelenama, kako leži u jaslama. U to se s anđelom pojavilo mnoštvo nebeske vojske i hvalilo Boga. Slava Bogu na visinama, a na zemlji mir ljudima koji su mu dragi. Kad su anđeli otišli na nebo, pastiri su rekli: pođimo do Betlehema i pogledajmo što se dogodilo, što nam je to Gospodin objavio. Došli su žurno i našli Mariju i Josipa, a novorođenče je ležalo u jaslama. Kad su ih ugledali, ispričali su im što im je rečeno o tom djetetu. Svi koji su to čuli, začudili su se svemu što su im pastiri govorili, a Marija je sve te događaje pamtila i o njima razmišljala u srcu. Pastiri su se potom vratili, slaveći i hvaleći Boga zbog svega što su bili čuli i vidjeli, kako im je bilo rečeno. 8 dana poslije, kad je došlo vrijeme da obrežu dijete, dali su mu ime Isus, kako ga je bio nazvao anđeo prije njegova začeća.